kao prilikom ovoga događaja da naslavimo da Bog bude toliko milostiv da pokaže ljubav prema čoveku, da i sina svoga šalje našega radi spasenja u svet, da primi ljudsko telo, da postane čovek i da okusi sve što se čoveka tiče osim greha. On, budući spasitelj naš, našega radi života, života koji nam daje u večnosti izobilju i sina svoga daje za nas. Danas se sećamo rođenja Gospodnje koje u stvari otvara ulaznicu u novi svet, svet Carstva Božje u kome će svak od onih zemnorodnih koji budu priznali istinskoga Boga za spasitelja svoga i onoga koga je On poslao, Gospoda našega Isusa Hrista i Duha Svetova koji sve tvori živim, biti pozvani u to carstvo koje nikada neće imati svoj kraj. Mi kao hrišćani iz 2000 godina, okupljajući se oko tog svetog obećanja i budući u nadi da će Gospod doći što pre, da nam otvori vrata carstva svoga, evo i sada i ovde po ovom lošem vremenu, u malom broju do duše sabrali smo se da ispovedimo veru svoju i da ispovedimo nadu svoju u vaskrsloga Gospoda, onoga koji se rađa od presvete Djeve Marije i onoga koji na krstu svira naše grehe krvlju svojom i onoga koji treći dan vaskrsava. Neka je radost Bogomladenca Hrista i vaskrsloga Hrista uvek sa nama, jer Božić i rođenje Hristovo i ništa od Hristovog zemaljskog života ne bi imalo smisla da nije krunisano i pečaćeno svetim vaskrsenjem. Zato je svaki praznik u stvari vaskrsna radost za svakog od nas, jer je vaskrs pun za večni život i vaskrsenje Hristovo u stvari jeste jemac i obećanje našeg vaskrsenja. Zato i Božić i svaki drugi praznik koji mi proslavljamo jeste u stvari slika vaskrsenja. Vaskrsenje je slika večnog života koji će doći, koji mi sa radošću očekujemo, jer taj će život za nas biti ono pravo ispunjenje. I svedoci toga života su upravo i sveti ljudi Boži, oni koji pokazuju kako je pravo i čestito sledovati za Gospodom, kao i ovi sveti koji počivaju u ovom manastiru, sveti Zosim i sveti Jakov, njihovim molitvama, pre svega molitvama presvete Bogorodice, koje je slava i hvala što je rodila spasitelja sveta Gospoda našega Isusa Hrista i dala mu ljudsko telo i ljudsku prirodu. Neka Gospod i nas pogleda, neka radost ovoga praznika obasja srca vaša, neka se prenese u vaše domove i da mi ovako zajedno sabrani uđemo u carstvo Bože i da se sutra pričestimo na svetoj liturgiji, da pokažemo u stvari da smo narod koji zna šta je istinska vera i narod koji očekuje svas spasitelja svoga da ponovo dođe i da svakome da ne podelimo nego po milosti svojoj i da svakome milostivo otvori vrata carstva svoga. Da ste živi i zdravi od Boga blagosloveni, neka je sretno na večer i ovoga svetoga praznika. Sada ćete da nosite tamo, sada ćete da prijeti da celivate ikonu praznika i da aulje. Molim. I da pomažemo vas svetim uljem koje smo osveštali i da primite blagoslov i da sutra nacelimo samo dvaju kusi i da sutra ko može 8 sati sada je možda se sviđi drugi da se pričestimo o sviđi čaju. Naravno, to su pripremili neko posluženje, malo je skuva novina i čaja i tako još neke hrane. Tako da ste svi dobrodošli. Eto, vreme nam je malo pokvarilo, nikad nije vreme ispred nas, nego smo mi tu pre vremena. I posle vremena, iznad vremena, jer je čovjek po liku i podobju Božijem sazdan da živi večno. Šta da radim?